Dakle, imamo 149 zastupnika ovaj čas u dvorani i to naravno čini kvorum. Dajem na glasovanje prijedlog da se iskaže povjerenje predsjedniku Vlade i članovima Vlade. Molim vas, glasujte. Glasovanje je završeno. Od 149, 83 su za, 149 zastupnika, 83 su glasovala za, 5 su bila suzdržana, 61 je bio protiv. Hrvatski sabor je time većinom glasova iskazao povjerenje predsjedniku Vlade Republike Hrvatske, gospodinu Tihomiru Oreškoviću i članovima Vlade. Tomislavu Karamarku, prvom potpredsjedniku Vlade Republike Hrvatske, Boži Petrovu, potpredsjedniku Vlade Republike Hrvatske, Zdravku Mariću, ministru financija, Darku Horvatu, ministru poduzetništva i obrta, Nadi Šikić, ministrici rada i mirovinskog sustava, Olegu Butkoviću, ministru pomorstva, prometa i infrastrukture, Lovri Koščeviću, ministru graditeljstva i prostornog uređenja, Miri Kovaču, ministru vanjskih i europskih poslova, Josipu Buljeviću, ministru obrane, Miji Crnoji, ministru hrvatskih branitelja, Antonu Klimanu, ministru turizma, Dariju Nakiću, ministru zdravlja, Predragu Šuštaru, ministru obrazovanja, znanosti i sporta, Zlatku Hasanbegoviću, ministru kulture, Tomislavu Tolušiću, ministru regionalnog razvitka i fondova Europske unije, Bernardici Juretić, ministrici socijalne politike i mladih, Anti Šprlji, ministru pravosuđa, Dubravki Jurlina Alibegović, ministrici uprave, Vlahi Orepiću, ministru unutarnjih poslova, Tomislavu Paneniću, ministru gospodarstva, Davoru Romiću, ministru poljoprivrede i Slavenu Dobroviću, ministru zaštite okoliša i prirode.